Rat u Ukrajini traje već 135 dana. Ukrajinski zvaničnici rekli su da su nastavljene borbe oko Lisičanska, uprkos tome što iz Moskve tvrde da su preuzeli kontrolu nad celim regionom. Također, predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je kako snage te zemlje napreduju na jugu u nekoliko pravaca, a naročito na jugu u oblastima Hersona i Zaporožja. Rusija i njeno rukovodstvo nameravaju da učine sve da pomognu ljudima koji žive i rade u Donbasu, izjavio je danas predsjednik Rusije Vladimir Putin, obraćajući se pobednicima takmičenja Lideri Rusije. On je pohvalio nameru jednog od pobednika takmičenja da preuzme funkciju zamenika ministra prosvete i nauke samoproglašene Donjecke Narodne Republike. Finski parlament glasao je za zakon koji bi omogućio barijere na granici te zemlje sa Rusijom i omogućio zatvaranje granice od 1300 km za tražioce azila u slučaju izuzetnih okolnosti. Zakon će omogućiti vladi da odluči da izgradi ograde ili druge barijere u blizini finskih granica i usmeri sve molbe za azil na jedan ili više graničnih prelaza, kao što je aerodrom. Gosti jutarnjeg programa Srbijanske kurir televizije bili su Đorđe Aničić, pukovnik u penziji, Milan Miličić, novinar i ekonomski stručnjak, i Tomo Đurin, dugogodišnji pukovnik Vojno-obaveštajne agencije. Oni su dali neka svoja mišljenja zašto je došlo do rata i zašto je Johnson dao ostavku. Putin do sada nije kompromitovan u svojim javnim izjavama ni na jednom nastupu. Možda je rekao nešto zagonetno, ali nije rekao neistinu. Rusi su ušli sa oko 200.000 vojnika u Ukrajinu, a Ukrajinci su imali 750.000 vojnika pod oružjem i imali su najsavremenije oružje, a to su spremali od 2014. godine do 2022. godine. I Rusi i Ukrajinci imaju dobre obaveštajne strukture, to je ista škola. Ovaj sukob će da potraje, rekao je Tomo Đurin, dugogodišnji pukovnik Vojno-obaveštajne agencije. Pukovnik Aničić je objasnio zašto je Zmijsko ostrvo toliko bitno i Rusima i Ukrajincima. Zmijsko ostrvo kontroliše pristup Odesi. Podvodne mine treba da spreče prilaz ruskoj floti u Odesi. Zmijsko ostrvo je izloženo artiljerijskoj vatri. Procena Rusije je verovatno da mogu da kontrolišu Zmijsko ostrvo, rekao je Đorđe Aničić, pukovnik u penziji. Manje od 3 godine prošlo je od ubedljive izborne pobede konzervativaca, a premijer Boris Johnson podnosi ostavku. Pažljivi analitičari bi mogli da izvuku paralele. Ono što je zanimljivo je to da kada je Zapad uvodio prve sankcije Rusiji u vezi sa naftom, neke zemlje su rekle da one ne mogu da prihvate te sankcije, kao što je Mađarska i druge, jer zavise od te nafte. Čini mi se da i dalje drže ruke na očima i da ne znaju šta se dešava, rekao je u jutarnjem programu Kurir televizije Milan Miličić, novinar i ekonomski stručnjak. Đurin je istakao i da Britanci znaju ko ih vuče u rat. NATO je do sada mnogo lagao, posebno o tome da neće približavati svoje raketne sisteme i baze. Ovog trenutka je Treći svjetski rat u toku. Zapad jako respektuje Rusiju i Putina. Rusi su rekli da će prvi cilj njihovog nuklearnog udara biti London, a Britanci znaju ko ih vuče u to. Naravno, Boris Johnson. Sad evo ga gde je završio. Putin hoće da promeni ekonomski stroj sveta kompletan. Šta mislite, da neće da uspe? Putin je rekao da nisu još ni počeli, rekao je Đurin. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.